Male boginje su bile aktuelne prošle godine, kada smo mi od početka 2018. registrovali obolele na području našeg okruga, ali i u celoj Srbiji od oktobra 2017. do danas blizu 5800 je registrovano obolelih. Od tog broja blizu 3000 je laboratorijski potvrđeno. Za nas je značajno da kažemo da je od početka ove godine se beleže pojedinačni slučajevi, ali da se beleže. Ono što je najskorije u maju mesecu je bilo 8 slučajeva od tog broja, 5 u Boru i 3 u Šapcu. U prethodnom periodu isto pojedinačni slučajevi u Beogradu, Vranju, Bujanovcu, Aleksincu, i sad u junu jedan slučaj mali boginja u Boru. Znači, još uvek ima pojedinačni slučajeva malih boginja, ali je to, zahvaljujući tome, mi smo prošle godine imali enormno veliki broj u mesecima, ali je sprečena veća epidemija, nastavak te epidemije u jesen, vakcinacijom dece koja nisu bila vakcinisana. Pa su čitave generacije, znači uzrasta do 15 godina, mi ih nazivamo propuštene prilike, revidiranjem kartona vakcinalnih obuhvaćene, tako da je veliki broj, preko 150 dece vakcinisan, propuštene prilike u prošloj i početkom ove godine. Za okrug, ja uglavnom pričam podatke. Tako da, a sad je akcija vakcinacije zdravstvenih radnika, ali zato što je to obavezno po pravilniku o imunizacijama, i vakcinacija svih zdravstvenih radnika mlađih od 71. godišta, ukoliko nisu vakcinisani u dečijem uzrastu ili su vakcinisani samo jednom dozom, tako da je to dosta veliki posao, skoro 300 radnika u opštoj bolnici, nešto preko 100 u Domu zdravlja Pirot i u ovim malim opštinama oko 25 do 30 radnika, pa tako sve ukupno će biti oko 500. Mislim, prosto posao je veliki, ali se zdravstveni radnici odazivaju, dolaze na vakcinaciju. I u toku leta i u septembru, negde da završimo do oktobra, jer će i vakcinacija protiv gripa biti obavezna za zdravstvene.